U 19 sela na području Zete živi oko 2.500 penzionera. Željeli smo da od njih čujemo u kakvoj realnosti žive, ima li oskudice i šta bi trebalo uraditi da se njihov standard poboljša. Naši sagovornici, predstavnici 6 mjesnih udruženja u Zeti, pozdravili su našu ponudu da govore o standardu i materijalnom položaju penzionera, da se čuje kakve nevolje prate život starijih u 19 sela na tom području. Tvrde da su penzioneri gotovo izopšteni svih društvenih tokova, da su uglavnom na margini, iako je riječ o populaciji koju čini 130.000 ljudi. Penzionerske prilike u Zeti ne razlikuju se mnogo od onih u drugim sredinama seoskog područja. Penzije skromne, a narušeno zdravlje u podmaklim godinama ne dozvoljava da se stariji ozbiljnije bave poljoprivrednim poslovima. Penzioneri u Zeti dosta loše žive. Mali imaju male penzije, drugih primanja nema, nije ovo kao prije neko vrijeme što su mogli da rade, u Zetu se radilo i stvaralo se, imali su neku dopunu prihoda uz penziju. Danas više toga nema, ne može da se radi, a inače, Boga mi, teško se živi u Zeti. Pa, realnost u mjesnom udruženju Golubovaca je dosta loša, pošto imamo veliki broj penzionera koji imaju 140 evra, a i preko 140 evra ima puno, a mislim da je jako loša situacija kod nas penzionera na području Zeti. I kako žive uopšte penzioneri, vaši mještani? Ja mislim da loše žive. Loše žive. To je postarali, onemoćili i ne mogu da rade kako su prije radili. Mjesno udruženje Goričani okuplja 415 penzionera koji su iz Ponara, centra i sela Goričani. Centar, kad kažem, to je nova mjesna zajednica Golubovci, Hanovi. Oni su priključeni našoj organizaciji prije godinu dana, tako da sad se povećao broj penzionera za 102, a u ukupnom broju tih penzionera preko 70% su porodični penzioneri. Kakve su materijalne prilike? Kako žive penzioneri na tom području? Pošto nije to veliko područje i nema mnogo penzionera da su aktivni u radu, mi se trudimo iz organizacije, jer u svakom selu imamo odbor svoj. Preko njih da doznamo njihove probleme. Kako žive? Loše. Evo da vam kažem zašto. Sada kad je bila ova zadnja akcija nabavke zimnice, nekad su u dva sela bez ovih hanova bilo po 60-70 jagnjadi, a sada je bilo svega 55 od 415 penzionera. Znači kupovna moć pada? Pada. Kupovna moć penzionera je toliko mala i zaduženost njihova po osnovu drugih stvari, dizanje kredita, neko će kola da registruje preko penzionera. Onda, kako da vam objasnim, obaveze prema društvu, svi pokušavaju da ispune, a dosta njih i ne mogu, nemaju odakle. Račune mislite da plate? Da, računi. Računi su najveći problem, jer kako ova distribucija ili televizije ili bilo ko, on nisi platio, čekate 20 dana, ukineti i nemaš ni informacije, nemaš ni struje, nemaš ni toga. To je problem sa građanima ove treće populacije u mojoj mjesnoj zajednici. Na području Donje Zete mjesno udruženje Bijelo polje, koliko okuplja penzionera?
pa po novoj statistici preko 500 penzionera. Od te 500 imam sa minimalnom penzijom oko 50 penzionera, sigurno 50 penzionera koji žive na ivici bijede. Kako oni proturaju? Teško, vjerujte, teško. Da nema dana što me ne zovu poneko od tih penzionera za tu pomoć od 30 eura. Jeste to podijelili? Pa sad smo dobili, sad sam dobio nazad dva mjeseca 6 pomoći. E, zamislite kako to treba podijeliti. A svakome treba. A zašto su tako penzije male na ovom području? Pa, ne znam, ljudi su možda i ranije išli u penziju, prije se od poljoprivrede dobro živjelo. Moglo da se živi, a sad nikako, nikako. Mogu li penzioneri nešto da privređuju na imanje? Nema, kako da privređuju, od čega, kad je sve živo skočilo, nema đubre i oni... Ja se nadam, vjerujem da iduće godine malo će ko da radi na poljoprivredu. Jer sve je 50% skočilo đubriva, sve živo. Kako izgledaju te penzionerske prilike u Botunu? Pa da vam kažem, manje više, svi su porodični penzioneri. Što znači, ti uživaoci i penzija su žene, domaćice, koje su radile nekad u poljoprivredi, muževi tamo i tamo, i poljoprivredom, i penzioneri, i to, oni su pošli, ostalo je to žena. Jedan veliki dio njih je obolio, vezan je za kuću. Ima i dosta koje su vezane i za postelju, ili za, eto tako, nepokretne. Ima i dosta. Imamo jednu koja je ušla u 7. godinu, koja je totalno nepokretna, bez svijesti, bez svega. To iziskuje tretman i ljekara, i medicinskog osoblja, i patronažnih službi, i tako, koji mala primanja u familiji. Poljoprivredno se manje, više niko ne bavi, ne isplative, može da se proizvodi, ali je teška realizacija. Od 2.500 korisnika penzije u Zeti, njih 500 prima najnižu penziju od 147 eura. Zbog toga dosta njih je prinuđeno da traže pomoć u hrani i higijeni od Crvenog krsta. Ima penzionera u Zetu koji dobijaju od Crvenog krsta 450 penzionera od Crvenog krsta dobijaju. Šta dobijaju? Ulje, namirnice? To je minimalno. 3 litra ulja dobijati na jednu porodicu, to ne mogu, ili džak, brašnja ako su davali tako. A sad prijateljno 3 litra ulja daju na jednu porodicu. Mogli ste i sada da vidite tu kako dolaze ljudi za 3 litra ulja. Kako da ne, kad 147 evra penzije, ne može da živi od toga. Nekako dovijaju, traže pomoć. Tu se angažujemo koliko možemo da pomognemo tim ljudima. Ali... Teško da se živi od 147 evra. Penzioneri u Zeti negiraju priču da je standard starijih bolji u seoskim nego u gradskim sredinama. S obzirom da su penzioneri više stari ljudi, ne mogu da stvaraju sebi više dohodak i samo su sad, zavise od penzije. Tako da, što se tiče rada, više skup je i u Zeti je više skup. Vidi ovaj repromaterijal. Seljaci se žale da ne može skupo đubrivo, skupo zaštitna sredstva, sve to skočila cijena, tako da, Boga mi, se teško isplati raditi na poljoprivredi. Da li je korona iskomplikovala i onako težak život penzionerima u Zeti? Korona je jedan od tih uslova, ali što se tiče penzionera, oni su ispoštovali sve zaključke i mjere koje je predvidjela vlada i poštuju i vakcinisali su se. Apelujemo mi stari na ove mlade ljude da se vakcinišu, omladina, jer vidite što se radi u čitavom svijetu, a da ne govorim kod nas, i penzioneri su za to i stari ljudi su prvi koji su se uključili u
za vakcine. Ovi koji su starostni, pravi starostni penzioneri, vidite, mene, možda bi vi rekli da ja mogu da mnogo radim, a ja mogu ovako da pričam samo pomalo, a da radim, Boga mi, teško. Penzioner kad dođe u 70, 80 godina, džabe mu je što on ima i manje, što ima manje više. Ja govorim sad s pozicije mojega sela i moje mjesne zajednice. Svaka druga kuća je imala makar jednu kravu. Držali su svinje, a sad ja mogu da se zakunem da u moje selo, mi svi idemo u Franku da trgujemo i u druge prezenje, da kupimo mlijeko. Prije to bilo, sad nema ko. Ovi mladi se bore da nešto zarade na neki način, možda i na crno, što nije dobro, ali moraju da se bore da egzistiraju i da prožive, da prate tokove i kretanje u društvu. U mojem udruženju imam ukupno 1200 penzionera, a od tih 1200 imam 200 sa 147 evra. Težak život. Vrlo težak. I opet posle preko 140 evra, onih do 250 ima i, ja mislim, oko 300 i nešto njih. Sasvim teško, a plati struju 120 evra, 80, tu nema dinara, ali eto. Da li penzioneri na seoskom području bolje žive od onih u gradu? Ja ne znam, ne mogu da tu paralelu napravim. S obzirom da ovi imaju riješeno stambeno pitanje u selu manje više, na koji način, ali ima riješeno i stambeno pitanje, i snabdijevanje vodom, i strujom, i tako. Mislim da na neki način ipak bolje žive nego ni u gradu koji su, na primjer, postanari i tako. A može li se od poljoprivrede živjeti i da mogu da rade? Neka se je moglo, a sad nikako. Zašto? Zato što je sve 100% poskupljio. Džak đubrive je došao na 28 evra. To je nemoguće. To je nemoguće izdržati nikako. Ne može to, jer ne može poklopiti poljoprivrednik, a i plus toga ne može da radi. Stari narod, on ne moći ju. Najavljeno poboljšanje plata podržavaju, ali pitaju gdje su u toj priči penzioneri. Vladi poručuju da i oni očekuju povišicu na čeku. Mi se nadamo i molimo ovu našu vladu da povede malo računa za penzionere, da poveća penziju penzionerima, da se angažuju malo na standard penzionera, na stambenu pomoć, iako u ZET-u se živi, ima ljudi koji nemaju krov nad glavom. Treba dosta toga uraditi da bi bio standard penzionera veći. Država mora da se okrene malo, jer taj broj penzionera koji se kreće oko 150.000 u Crnoj Gori, koliko ja znam, mislim da dosta znam oko toga, je velika populacija koja živi na teret zaposlenih kojih nema, a nekad je bilo 3 do 4, dok sam ja bio radno aktivan, 3 do 4 radnika su bili na penzionera, a sada je otprilike došlo na 1:1 ili možda 1:1. To je žalostno. Mora da se okrene društvo da zaposli što više ljudi, da to društvo te minimalne lične dohotke koji su zagarantovani da ih prima neko u preduzeće, da budu malo veći. Šta bi trebalo uraditi da se standard penzionerima ovdje popravi? Pa znate kako bi trebalo malo da se povećaju te penzije. I moj predlog, ja vjerujem da ću izaći na skupštinu s tim, da penzioneri ne dobiju više procente. Jer ima penzionera koji živi od 140 evra ili 170 evra i njemu povećate 5% penziju. Što ste mu povećali penziju? Ništa, 5 ili 6 eura. A ima onaj bogomi koji ima 700 evra, on 3-4 povećanja dobije onu
penziju onoga što ima onaj minimalno. Je li tako? U pravu sam. Penzioneri su strpljivi i shvataju sve teškoće koje ima naše društvo. Ali treba malo više povesti računa za penzionere i povećati penzije. Sad govore, bit će povećanje ličnih dohodaka, to je dobro. To je dobro za svakog građana naše zemlje. Ali treba malo da misle i na penzionere. Nijesu govorili da će biti povećanje penzija. Ništa zvanično se ne zna hoće li biti. Ja ih molim da povedu malo računa i za penzionere. Kako na penzionersku realnost gleda jedan od starijih Golubovčana, 84-godišnji Veselin Mujo-Vučinić? Ja sam dio njih. Oni su uzeti nam najviši problem. Jer ljudi u starijim godinama već su stari da ne mogu da proizvode na svoje imanja, a uz male penzije koje primaju, tako da naši penzioneri nisu dobrog standarda, ali uz naš aktivnost mjesnog udruženja, uz naše konsultacije idemo, gradimo neku volju, širimo ljubav, tako da to što je njima teško zaborave u našim razgovorima. Koliko dugo ste vi penzioner? Ja sam penzioner od 90. godine. Ja sam pošao u penziju od 52. godine. A gdje ste zaradili penziju? Ja sam penziju zaradio na aerodrom Podgorica i Jugoslovenskog aerotransporta. Tu mi čitavi radni vijek. Imao sam težak, ali mi je srećno završeno sve. Ja sam bio na točkovima punih 50 i nekoliko godina i moj se životni put završio sretnju, jer biti te godine na točkove, a poći tako sretnju penziju bez ikakvih povreda ili nekih udesa, tako da sam potpuno toga zadovoljan. Šta ste vozili? Ja sam vozio autobus punih 35 godina. Tako da putnici sa aviona, naše osoblje, sve je to sa mnom, hiljade ljudnika je prošlo pored mene, svi zdravo i veselo, tako koji u životu sreća se, pozdravljam ga, jer ljudi me pamte, imali smo često razgovore, na aerodrom su ljudi odmarali, čekali avione, to su obično ljudi, moćni bili, većinom naši rukovodioci, ljudi iz jakih preduzeća koristili avione, tako da smo često sa njima sjedjeli i pričali, a ljudi iz rata su nama često pričali priče koje smo mu tako sa velikim zadovoljstvom slušali, jer ratno stanje bilo teško, a i u posleratnom periodu, kada moja generacija već preuzela izgradnju države, nije ni nama lako bilo, tako da smo se uklopili u jedne razgovore koje stasao iza rata, slušaju milinom, a i oni su nas pratili i davali ni volju da idemo u izgradnju države. Primjećujem, dobro je zdravlje. Pa zdravlje je malo oronulo u zadnje vrijeme, posebno malo ovaj vid, ali uglavnom borim se svim silama, poštujem medicinu, tako oronulo je prije 3 godine, već oronulo je zdravlje, ali zahvaliti mojoj porodici, a i supruga mi nije dobroga zdravlja, a moj sin Saša i ćerka Sonja pomažu mi danoć i održavaju u životu. Starina Mujo ima 59 godina bračnog i 32 godine penzionerskog staža. Moja supruga bila radna žena i kad sam pošao u penziju, aktivirala me da i ja idem na poljoprivredu, tako da smo pomalo zajedno, Boga mi, uspjeli smo. Kad smo radili poljoprivredu, živjeli smo pristojnim životom uz penziju, obrađivali manje, a ja sam i moja supruga voljeli da vidimo i lijepu baštu, i lijepi vinograd, i lijepu kuću, i sve što je lijepo, ako je lijepo, osoba prošla puta, voljeli smo da je vidim. Tako da smo zrijali u lijepo, a kad smo voljeli tako lijepo, voljeli smo da bude i nama lijepo.
Naš sagovornik smatra da bi država morala da poveća penzije, da otvori više radnih mjesta, da bude dobro i mladima i starijima. Standard penzionera teško se može popraviti. Jedino očekujemo da država povećaja te penzije koje su minimalne danas. Tako da nema tu mladi nezapošljeni od kojih stari moraju pomaliti zavise uz te minimalne penzije, jer posebno u našem kraju uzeti. To su najmanje penzije u našoj državi. U Podgoricu je nekad bilo velika preduzeća koja su slabo poslovala, da mi ne nabrajam, od kombinata aluminija, od koji je najjačiji bio, pa tu je bio fabrika namještaja 19. decembar, opšte građevinsko, prvoborac, sve preduzeća gdje su bile minimalne plate, a minimalna plata je doneli male penzije. Tako da u našem kraju moji penzioneri imaju u proseku najniže penzije šire nego u Podgorici. Naši penzioneri žive od takvih penzija, ako je porodica nije zapošljena. Sad zamislite vi, nije se lako snaći, ljudi starije doba, oni pomoći više ne mogu, a mladi bez posla danas sigurno teško prolazi. I treba i pomoć, a pomoć jedino mogu otvaranje novih radnih mjesta. Ja se radujem kad čujem ovih dana da će idućoj godini biti toga, posebno u Podgorici, biti po te proizvodnje, da se ljudi u Podgorici je pola Crne Gore, tako da očekujem najviše da se mladi zaposle i da pomognu starijim ljudima. Čika Mujo žali što su sada imanja u Zeti mahom zapuštena. Mladi ne žele da se okrenu u poljoprivredi. Mnogi su njive i livade zamijenili kafanama, pa i nekim sumnjičavim poslovima. A nekada nije bilo tako. Proizvodi Zete bili su traženi i stizali su do trpeza širom bivše Jugoslavije.